Kako je istaknuto ovom prilikom, Zakon o javno-privatnom partnerstvu Tuzlanskog kantona veoma je važan za lokalne zajednice jer otvara proces finansiranja, pokreće investicijske aktivnosti privatnog i javnog sektora, a stvaraju se i uslovi za upošljavanje novih radnika. Očekujemo donošenje zakona što prije sa svim ovim prijedlozima i sugestijama koji će prije svega evo doći od strane privrednika jer će oni biti ta druga zainteresovana strana koja će se ponuditi učešće u javnim uslugama jer zakon naglašava javne usluge, dakle ono što je potrebno građanima najviše. Očekujemo dakle usvajanje što prije zakona da Gračanica krene ili starta sa poslom i krene odmah u nove projekte. Privrednici Gračanice iskazali su zadovoljstvo nacrtom zakona ističući kako je ovo najkorisniji zakon jer omogućava uključivanje privatnog sektora u rješavanje određenih problema građana. Također od predstavnika nadležnog ministarstva zatraženo je da se u novi zakon ugradi mogućnost i samoinicijative privrednika kod predlaganja projekata. U opštini smo registrovali dosta neriješenih stvari koje su započete da se grade, zaustavljene su iz razno raznih razloga, tako da se one mogu ponovo aktivirati takvi projekti, i mini projekti, i veći projekti, i značajni infrastrukturni projekti i sve što je što bi bilo za korist i grada, a i na kraju krajeva da te investicije budu kvalitetnije, znači da to ne bude samo zidanje zgrada, poslovnih prostora koje nemamo kome prodati, jer privrednici imaju takav refleks, oni moraju u nešto i žele u nešto da investiraju, tako da je ovo sigurno jedna dobra prilika da grad dobije bolju infrastrukturu, a da privrednici investiraju u nešto što je za njih čak i korisnije. Izneseni stavovi i sugestije predstavnika općine Gračanica i privrednika uzet će se u obzir prilikom izrade prijedloga zakona o javno-privatnom partnerstvu, a kako bi se dobio što prilagodljiviji i jednostavniji zakon koji će riješiti ovu oblast. Koliko smo imali priliku vidjeti, dakle, povratne informacije od strane privrednika posebno, zakon je pohvaljen, pohvaljena je inicijativa da se pojednostavi procedura uspostave javno-privatnog partnerstva uz dodatne sugestije kako bi naravno imali što kvalitetniji okvir za ove projekte. Pored općine Gračanica, javna rasprava o nacrtu zakona o javno-privatnom partnerstvu Tuzlanskog kantona održana je u Doboistoku, a do 8. novembra održat će se u svim lokalnim zajednicama Tuzlanskog kantona.